mislim da me ministar direktno spomenuo. Pa možemo, i meni je žao što nemam vremena puno ovim brojima da polemišemo. Evo, vi ste rekli kako je inflacija 2017. godine bila 3%, a povećanje penzija na početku 2018. je bilo 5%. Ali ajde da pogledamo stopu inflacije 2014. 2,9%. 2015. 1,9%. 2016. 1,2% i ovih 3%. Za te 4 godine, koliko je između ostalog suspendovano povećanje penzija u skladu sa članom 80 zakona o fondu penzijsko-invalidskog osiguranja, to predstavlja za ove 4 godine 9,2%. Penzije sa povećanjem 2015. 1,2%, 1,25, 1,5% 2016. i ovih 5% je 7,9%. Znači, da je zakon primenjivan za ove 4 godine, penzije bi bile veće nego što vi sada kažete da će biti u oktobru, penzije koje će biti isplaćene u oktobru 2018. godine. I to je jasna ekonomska matematika i jasan pokazatelj onoga što je ova vlada radila. Uzeli ste od jednog broja ljudi, sada te pare nećete da im vratite. Trošite te pare na bahanalije, na jarbole, na fontane, na ne znam šta još ne. A gospodine ministre, što niste rekli da je za ovih 6 godina javni dug sa 15 milijardi povećan na skoro 24 milijarde, ajde da ja sad ne zaokružujem to. Bio je jednom trenutku i do 25, sad je 24 milijarde. Bio je ispod 50%, sada je 60%. Govorite kako je nekad bilo 75%, pa ko je bio u trenutku 2014. kada je ovde citirano, ne znam koja je izjava, ko je bio u vladi 2014. Hvala.